U zaseoku kod Sapne, mjesto gdje je 92. poginuo Senad Mehdin Hodžić, heroj odbrambeno-oslobodilačkog rata, okupili su se mještani, saborci, zvanice. Uz podsjećanje na organizaciju i početka odbrane Bosne i Hercegovine, istaknuto je da su ljudi poput Mehdina Crnog Labuda svojom hrabrošću izazivali divljenje, a mudrošću povjerenje saboraca. Radi se o jednoj ljudskoj gromadi koja u svakom trenutku je više brinuo o svojim saborcima nego o sebi i uvijek gdje je bilo najteže on je prvo išao pa je onda uvodio nas svoje saborce. Od devetorica heroja odbrambeno-oslobodilačkog rata u Bosni i Hercegovini, trojica su sa područja Tuzlanskog kantona. Kompletirali smo spomenje obilježja, biste i tako dalje. Evo sada to želimo i uspjeli smo u tome ove godine, kako je javnost obaviještena, da se kompletira i u udžbenicima naše omladine u školama. Također smo sada pokrenuta inicijativa dalje za snimanje serijala, dokumentarnih emisija, filmova. U sportskoj dvorani u Sapni mladići i djevojke u stroju sa visoko podignutim zastavama iskazuju poštovanje svojim očevima, rođacima, svima koji su stali u odbranu Sapne, odnosno Bosne i Hercegovine. Sapna je jedna od najznačajnijih opština u toku rata bila za očuvanje Bosne i Hercegovine. Sama riječ da na jednoj ovako maloj teritoriji imamo dva narodna heroja, dva narodna heroja, sve govori koliko je Sapna dala sebe za ovu državu. Vlada i Skupština Tuzlanskog kantona podržavaju održavanje ovakvih manifestacija. Od 5. do 10. datuma bila je žestoka odbrana prostora opštine Sapna, a 10. maja 1992. godine odigrana je presudna uloga, odnosno i na taj dan neprijatelj je slomljen i shvatio da njegova namjera i ideja neće moći se ostvariti da pomjere liniju entiteta ili postave liniju odbrane na Bjeljevcu u Kalesiji. Vrlo je važno da na neki način gajimo kulturu sjećanja i na te herojske dane, dakle otpora u borbi za odbranu Bosne i Hercegovine i za njenu nezavisnost i samostalnost. 1992. do 1995. Dakle, bitno i značajno iz razloga da ako ne bismo prenosili na ove žive generacije i ove koje dolaze, mlađe generacije koje dolaze iza nas, onda bi to palo u zaborav. Manifestacija Dani odbrane Sapne počela je u nedjelju 5. maja, a okončana održavanjem Svečane akademije u Sapni.